Možete li ukratko navesti kako čovjek može kod sebe prepoznati urok? Urok. Braćo, kada je u pitanju urok, kada je u pitanju sihr i te stvari, često ima predrasuda. Pazite, često ima predrasuda. Džini, imam džina, nemam džina. Ljudi da zovete, kaže imam džina, kaže kako da ga istiram. Dobro, reci ti meni, kako znaš da imaš džina? Ko te obavijestio? Džin, džinski svijet je svijet, ovaj, namanu gajib. Ko te obavijestio da imaš džina? I prvo šta ima džina? Nemaš ti džina, nego džini ima tebe. Je li u redu? Džini ima tebe. Ti moraš, da bi čovjek potvrdio sihr i tako dalje, braćo, to je teško je potvrditi sihr. Ko je napravio sihr? Ko je urok? Ko je napravio urok? To je teško. No, međutim, urok se može prepoznati. Čovjek u redu, sve u redu. I dođe ti posjeta, ljudi u goste dođu. I ti primjetiš, a kod nas je, braćo, ovo pitanje uroka belaj, u kome ja ne volim pričati. A vidi čovjek lijepu sarku brata muslimana, ja sve on kaže, osim maša Allah, te barakala. Joj, jesi vidio? I on se čudi i nema. Pa živ bio, znaš li da tom svojom riječi jednom joj, možeš uništiti čovjeku sam taj hajr koji ima Allah dao. Čovjek lijep uči Kur'an. Ja, jesi čuo čovječe? Pa znaš da mu može glas zablokirati, više da ne može riječ progovoriti. Braćo, najviše, poslanik kaže u hadisu, da najviše ljudi nakon kadera umire od uroka. A tako je hadis vjerodostojan. Najviše ljudi u mome umetu nakon kadera umire od uroka. I opet vidiš ljude, gleda blagodati kod čovjeka i kaže, on se čudi, a da mu iziđe maša Allah, to ni podrazno. To je pogrešno. Vidiš nešto lijepo. Nije lijepo, tu je negdje, maša Allah, te barake, Allah ti dao blagodat, Allah ti dao bereket u tome. A nikako znači čuditi. Pa kako čovjek može prepoznati urok? Može prepoznati urok tako što, znači, bio je u redu, sve ispravno i nakon toga samo jedan put čovjek zablokira. Po određenom pitanju, po bilo čemu, jel u redu? Uči, dobro pamtio Kur'an, ali neko došao ti, kada je vidio kako čovjek lahko nauči, za 10 minuta nauči stranicu, čudi se i čovjek nakon toga ne bi stranice naučio da oči ispadnu. Znači, neprirodno šta? Stanje, tako, prije toga bio ovakav, ništa se nije desilo. Druga stvar, da je čovjek upao nekakve psihičke probleme, prošao kroz jednu tešku životnu fazu, pa ne može pamti, bio u logoru, sva tamo, je u redu. Međutim, ništa, od danas sam u redu, sutra nisam. Znači, to su nekakvi pokazatelji. Da se desi urok, da je neko... Ili ako si čuo otvoreno od nekoga da je rekao, čudio se nečemu, nije rekao maša Allah, te barak Allah, pa nakon toga desilo se nešto, to je veliki preznaka, znači, za urok. To su znači nekakvi preznaci koji imaš dijete malo lijepo, dijete jede sve fino, spava sve i došli ti u posjetu ljudi i kada dođu malo dijete, kada pođu da se iščuđavaju i čude i neće dijete da spava po noći, neće ništa. To je od pokazatelja za urok. No međutim, teško je tvrditi 100% da je nešto sihr, da je nešto urok, da je nešto džin. I zato, braćo, najgora stvar da ljudi kažu imam džina, u mene ušao džin. Ko ti je obavijestio da ušao džin? Ko ti je kazao da ušao džin? Išao tamo kod nekog šeha, neki šeha tamo pričao sa džinom, on mu se predstavio ko je musliman, nije musliman, gdje je bio, tamo provio nekakav život svoj, pričao mu istorijat, svoj život, biografiju mu, svoj život to pričao. Koga to zanima? Na tebi je da učiš Kur'an i da se od Allaha tražiš lijek. A to šta ti imaš u sebi jednog, dvojicu, trojicu, nemaš ni jednog, to nije tvoje. Znači, urok se može prepoznati, znači, na ovakav način. Čovjek bio, znači, u redu, sve ispravno, ili dijete, ili žena, nije bitno. I desio se, znači, skupne kakav ljudi su došli, prišli i tako dalje. Znači, znate da se danas dešava u svijetu da dođe da žene koje imate, žene, ona je posebno vješta za urok. To je njena specijalizacija, uža urok. Jel u redu? I dođe, znači, kad hoće nekoga da urekne, dođe i kaže, pogledaj, kaže, što je lijepa. Znači, imate slučaj da se odmah osoba strovali mrtva. Urok ubija. Poslanik kaže, najviše ljudi umire od uroka. Poslanik, Rasulullah s.a.v. koji zna gajb, kaže, najviše ljudi, i čak kaže urok, kaže, čovjeka tjera u kabur, a devu u lonac. Kako devu u lonac? Kažu, dođe čovjek od čovjeka u goste. A
jedan od tefsira. A ovaj mudar, škrt, nije mudar u smislu, jel, mudrac, nego škrt. Pa neće ništa da im pripremi. Dobio se čašu vode, dobio sokić, to ti je to, ne. Ne može ništa više. I onda kad vide devu dođu i pričaju dok je ne ureknu, dok ne padne, onda ovaj mora preklati. I onda završi u loncu i onda oni ručaju. U svakom slučaju, urok se prepoznaje, znači, po ovim promjenama. No, tako.